I izdah, vratimo ruke u tijelo. I polako ćemo se pripremiti za pranajamu. Sjednite udobno u položaj za pranajamu. No, za pranajamu je važno da vam je udobno u položaju. I druga stvar, važno je da ste opušteni. Znači, radit ćemo pranajamu. Nadi se dan treći stupanj, pročišćavanje nadija trećeg stupnja. Pranajama trećeg stupnja radi se na sljedeći način. Znači, neki od udobnih položaja u kojem sjedimo, leđa bi nam trebala biti ravna i koncentrirano radimo na disanje. I položaj ruku je, znači, osnovni položaj ruku je, znači, čin mudra. Palac i kažiprst se spoje i ruke, znači, ostaju na koljenima. I onda ćemo raditi sa desnom rukom. Znači, desnu ruku stavimo pranaja mudru, srednji prst i kažiprst točno između obrva. I radit ćemo, znači, na izmjenično disanje. Pritisnemo palcem desnu nosnicu i udahnemo kroz lijevu. Duboki je udah na lijevu i onda prstenjakom zatvorimo lijevu i izdahnemo kroz desnu nosnicu. Potom nastavimo udah kroz desnu. Palcem zatvorimo desnu i izdah je na lijevu. To je jedan ciklus. Takvih radimo 10. 10 počinjemo sa lijevom nosnicom, a drugi ciklus krećemo kroz desnu. Znači, drugi ciklus bio bi udah je kroz desnu, izdah je kroz lijevu nosnicu, udah je na lijevu, a izdah kroz desnu. Isto 10 puta. I nakon pranajame radimo meditaciju samoanalize iz trećeg stupnja. A više o meditaciji samoanalize možete vidjeti u našoj knjizi gdje je detaljno opisana meditacija svih 8 stupnjeva sustava joge u svakodnevnom životu. Pa ćemo mi sad krenuti sa pranajamom. Znači, udobno se smjestimo i izravnamo leđa i zatvorimo oči. Intonirat ćemo 3 puta om. Spojimo palac i kažiprst. Malo dublji udah. I sad se koncentrirajte na tog daha, podignite desnu ruku, pranaja mudru i krećemo s pranajamom. Udah je na lijevu i izdah je na desnu. Pa je udah na desnu nosnicu. Zatvorimo palcem desnu i izdah je kroz lijevu nosnicu. I nastavite u svom ritmu, radimo 10 krugova, duboko dišući, koncentriramo se na disanje, nadi se dan treći stupanj, na izmjenično disanje ili anulom vilom.
I kad ste završili ciklus, polako spustite desnu ruku na koljeno. I drugi ciklus radimo počinjući sa desnom nosnicom. Ponovno podignemo gore desnu ruku pranaja mudru. Zatvorimo prstenjakom lijevu nosnicu i udisaj kroz desnu nosnicu. I zatvorimo desno palcem, izdah je kroz lijevu. Pa onda udah kroz lijevu nosnicu. Zatvorimo prstenjakom lijevu i izdahnemo kroz desnu. To je jedan krug, radimo 10 krugova u svom ritmu. Koncentriramo se na disanje, dišemo nadisodan, treći stupanj. Oh.